stranke Demokratske akcije Sandžaka saopštenjem za javnost najoštrije su osudili, kako su naveli, veličanje ratnih zločinaca na centralnoj proslavi Dana policije Srbije u Beogradu. Imajući u vidu genocid i sve zločine nad Bošnjacima u Bosni i Hercegovini i Albancima na Kosovu koje su počinile srpske oružane snage, kako stoji u saopštenju SDA Sandžaka 90-ih, Bošnjaci i Albanci sa pravom doživljavaju srpsku policiju kao objektivnu prijetnju po biološki opstanak, navodi se u saopštenju za javnost stranke Demokratske akcije Sandžaka. SDA Sandžaka smatra da je ovo još jedan dokaz da je veličanje ratnih zločina i zločinaca od strane uniformisanih policajaca, kako smo kažu vidjeli u Priboju, sada postalo i zvanična politika srpske policije, navode iz SDA Sandžaka. Stihovi nacionalističkih pjesama kojima se veličaju zločinci sa počinjene zločina nad Bošnjacima i Albancima, otpjevani na centralnoj proslavi Dana policije, predstavljaju ozbiljnu prijetnju državnih organa ovim manjinskim narodima u Srbiji, smatraju SDA Sandžaka. Iz te stranke pozvali su Ujedinjene nacije, Evropsku uniju, Sjedinjene Američke Države i druge relevantne međunarodne institucije da hitno reaguju i preduzmu konkretne mjere kako bi se u Srbiji zaustavio novi talas nacionalističkog divljanja, navodi se u saopštenju za javnost stranke Demokratske akcije Sandžaka.